Marković, prvi sudija. Saša Potpara, sudija za zapisničkim stolom. Sve je spremno za spektakl. Uživajte! Saša zove kolegu Mars. Prilazi prvi kolega. Da, bio je prelaz prije poena. Poen će biti za ekipu Kurjaci. Rezultat sale izvini. 4-4. Može. Prvi servis. Stroj LOB. Sjajni. Marko Žarković. Poen. Petko Jumović, Stroj LOB. As. Poen. Marko Žarković. Neće sada smeč, niti volej. Poen Stroj LOB. Poen Stroj LOB. Drugi servis Kurjaci. Poen Kurjaci. 7-7. Drugi servis Kurjaci. Prestup Žarković, poen Stroj LOB.
Prvi servis. Drugi servis. Poen Kurjaci. 9-8. Prvi servis. Devet, servis Stroj LOB. Poen Stroj LOB. Poen Kurjaci. Prvi servis. I bio je prestup. Poen Kurjaci. 11-10. Servis Žarković. Aščina. 12-10. 1-0 u setovima za ekipu Kurjaci. Así me gusta, mami. If I asked you to dance, would you say yes, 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 All set. Set number 2. If I asked you to dance, would you say yes, yes, yes? Još jednom koristim priliku prije ovog drugog seta u velikom finalu da u ime Teqball Saveza Crne Gore zahvalim prijateljima ovog događaja opština Žabljak i turistička organizacija Žabljak. Prvi servis. Drugi servis. Prvi servis. Prvi servis Kurjaci. Prvi servis. Drugi servis. Poen Kurjaci. 3-1. Prvi servis. Nije prošlo.
Poen ekipa Stroj LOB. Sudijski ili ti medical timeout. Dok ide medical timeout, da podijelimo i nešto da naučite o tekbolu. Why not? Ono što je bitno u ovim brošurama, nema matematike, nema fizike, ima samo onome šta je u stvari tekbol kao sport, šta donosi, koji su noviteti, kako da dođete do tekbol stola i svega ostalog. Još jednom zapratite nas, Instagram profil tekbol.me. Medijski tim je stigao, vidimo šta je sa Žakovićem. Može aplauz, vraća se Marko Žarković, apsolutno. Vraća se kao Feniks iz pepela. Vidjeli ste, malo je nogom zakačio tu tablu ili ti mrežu. Tako da može da se desi, nije isključeno, ali to su mali procenti povreda. Tako je, sve broj 2, 2, 3 vode Kurjaci i imamo medical timeout. Može aplauz za obje ekipe. Veliko je ovo finale, ulog je velik. Nagrada polijepa. Prvi servis Stroj LOB. Poen Stroj LOB. Drugi servis. Poen Stroj LOB. Petri. Servis broj 2. Kurjaci. Poen Stroj LOB. 6-3. Sjajan poen na Marko Žarković. I lijepo Veljko Ljubović. Vidu. Prvi servis. Dug poen pripada ipak peti poen Kurjaci. Odličan tekbol, odlično finale.
edge ball, repeat rally. Drugi servis. Osam pet, stroj lob. Prvi servis. Drugi servis, Ljubović. Nice point, Kurjaci. Wonder where he gets that. 8-6, Eagle coming back up. stroj lob in the leads. Second service. Prestup, to se vidjelo. 9. poen, stroj lob. Šta je crossover, jel? Second service, stroj lob. Dobar poen, Žaković kratko, greška, potom se ispravio, ali onda griješi i Željko Janković, 9-7, prvi servis, Žarković. Second service. Table touch, tako je 110-7, 10. poen stroj lob, ali dobar pokušaj. Dobar poen, 11 za stroj lob u setu broj 2. Repeated return, 12-7, 1-1 u setovima. Idemo odlučujući set broj 3. Bravo za Majkinoga sina, bravo Majko. Idemo dalje. Sjajno finale. Ovdje dakle samo da znate uvažena publika, ukoliko u ovom setu bude 11-11, igrat će se na 2 razlike. Nije kao u prva 2 seta kada se igra po prvi do 12 pojena. Dakle, potencijalno mi imamo treći set i u narednih pola sata. 45 minuta, sve zavisi. Vidjet ćemo. Set broj 3 odlučujući ko će osvojiti prvo mjesto na Teqball turniru na Žabljaku. Rekao sam, ekipa Stroj LOB je osvojila posljednji turnir u Ulcinju, turnir na plaži, a Kurjaci prije toga nekoliko turnira po Crnoj Gori, tako da relativno izjednačene ekipe.
spremno, sad ide žirijer. U trećem odlučujućem setu imamo promjene strana na 6 poena. Dakle, to su finese odlučujućeg seta. Može, ste spremno, prvi servis Kurjaci. Drugi servis. Poen Kurjaci, 1:0. Može publiko, može da ne budemo stidljivi. Mogu aplauzi. Može, prvi servis. Jedan. Sjajan potez Janković, 2:1, vodstvo Stroj LOB. Prestup Janković, poen Kurjaci. Vidjeli ste odličnu odbranu Željka Jankovića i dobar napad na Stroj LOB-a, ali frenetični Kurjaci ne dozvoljavaju. 3:2. I neće poen Stroj LOB, 3:3. Neće ni ovaj. 3:4. Stroj LOB vodi. Bravo finale, vrlo tijesno. Prvi servis Kurjaci. Second service. Poen Janković.
6-5 vodi Stroj LOB. Idemo ritam. Bravo publiko. Andrija Jovanović. Aščina. Poen Kurjaci. Greška Jankovića. Ovo je naravno igra živaca. Čeka se protivnička greška. Nije lako. Gdje lako, matori? 8. poen. Kurjaci. Deveti poen. Kurjaci. Vrlo glasno Žarković. Ajde. Teqball, kaže sudija Ljubović. Dobar je bio servis. Stroj LOB, ali idemo dalje. Sada još jedan dobar servis. 7. poen Stroj LOB. 9-7. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Žarković, Marko, sjajan na servisu. 10. poen. Treći odlučujući set. Servis Kurjaci. Poen 8. Stroj LOB. Should've just how I shake my breasts. Jiggle, jingle, watch out my booty is mangle. Second serve. Poen 11. Meč lopta za ekipu Kurjaci. Sjajni Željko Janković. Kako smeč. 9-11. Ovo je bio i set in championship point, but nije iskorišten. Second service.